Potpredsjednica stranke Slobode i pravde Marinika Tepić. Čuže me. Upoznali smo se do sada. E, si došao da se svađaš s Monom? Jer te slušam, neću. I u pola noći, i u pola jutra. Pusti me ujutru o 6 sati, jesi pila lekovi, pitam. Ali ono što je najvažnije, verujte mi. Ostavi me da gladim ženska glavo. Zaista ću do iznemoglosti voditi ovu bitku. Uzmi lekovi, pi. Mnoge stvari izgledaju kao da se odrađuju same. Zato što ih oni kao vredne pčelice odrađuju bez da je iko uopšte toga svestan. Lepo je da naređuješ, lepo je Dugi da ti radi i Dugi da ti daje novac, a ti da ne radiš ništa. Niko nam ne može verovati više.